Broj ptica koje su nadlijetale ulcinsku solanu u odnosu na prethodnu godinu manji je čak 5 puta. To je dovoljan razlog da iz Centra za proučavanje ptica nadležna je još jednom pozovu da to područje pod hitno zaštite. Pozivu se pridružuju i brojni ambasadori, ali i delegacija Evropske unije u Crnoj Gori. Iz resornog ministarstva tvrde da se tako osjetljivo pitanje ne može riješiti za relativno kratak period i pozivaju na strpljenje. Uvjeravaju da zaštite ne može biti bez održivosti, pa će pokušati da pokrenu proizvodnju. Stanje u ulcinskoj solani alarmantno je, to kažu u Centru za proučavanje ptica i traže hitnu zaštitu tog područja. Prošle godine u ovo vrijeme imali 20.000 vodenih ptica koje su prelijetale solanu. Protekle sedmice smo ih imali 4. Dakle, radi se o brojci da nam je pad ptica, populacije ptica 5 puta manji u odnosu na prošlu godinu i to iz razloga što se na solani i u njenoj neposrednoj blizini krivolovi. Do takvih podataka poručuju možda i ne bi došlo da je za godinu od kad je održana prva međunarodna konferencija o zaštiti ulcinske solane urađeno barem nešto od predviđenog. Zaključci su jasni. Zaštita ulcinske solane na nacionalnom i međunarodnom nivou i njeno proglašenje Ramsar močvarnim staništem. No iz Ministarstva održivog razvoja i turizma tvrde da je njihova namjera neupitna, ali i da nemaju uslova za realizaciju svih zaključaka. Iako je područje zaštićeno u praksi, formalno proglašenje nacionalne zaštite koja je preduslov za međunarodnu zaštitu nije realizovano, jer treba da se temelji na studiji zaštite čiji kvalitet mora biti na većem zadovoljavajućem nivou. Solana je trenutno u stečaju. Nad Solanom je otvoren stečajni postupak koji shodno pozitivnim propisima Crne Gore dodatno obavezuje na apsolutnu, pametnu i odgovornu analizu. Sve što radimo, radimo da bude solana održiva, da naš proces bude transparentan. A solana je, kako poručuju iz SAD-a i delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, nešto sa čim bi naša država trebalo da se ponosi. Njemačka ambasadorka naglašava da zaštita solane i ekonomske zavrzlame nijesu direktno povezani i da vremena za gubljenje više nema. Oni su dali neka obećanja članovima Evropskog parlamenta i ta obećanja nisu ispunjena. I nismo baš dobili dobro odgovoru zašto. Solana nije samo mjesto za uzgoj ptica. To je pitanje koje ne pogađa samo Crnu Goru, već cijelu međunarodnu zajednicu i ona mora da se zaštiti. U našem zajedničkom interesu je da solana postane najbolji primjer uspješnog spajanja ekonomske proizvodnje i zaštite životne sredine. Takvo bogatstvo prirode može biti budući brend Crne Gore. Toga su svjesni i u ministarstvu. Tvrde i da je Crna Gora do sada zaštitila 12% svoje teritorije, što je iznad evropskog prosjeka, ali i da je, kada je u pitanju solana, prioritet da se obezbijedi održivost. Ministarstvo će dalji postupak, znači, voditi od tog, da tako kažem, nacionalnog ka međunarodnom, sa vrlo jasnim ciljem i sa vrlo jasnim rokovima. To su rokovi narednih nekoliko mjeseci. Zaboravili smo jednu važnu obavezu. Bez proizvodnje solane, soli, nema zaštite ulcinske solane. Smatramo vrlo važnim što je i aspekt proizvodnje soli stavljen u prvi negdje u fokus, što ranije to nije bio slučaj. Jasno da bez finanskih sredstava solana ne može da bude održiva. I zato je ministar Gvozdenović predložio da jedan od zaključaka sa druge međunarodne konferencije o zaštiti solane bude to da u narednom periodu pronađu kvalitetnog investitora koji će dobiti koncesije za proizvodnju soli. Apelovao je i na opštinu Ulcin i nacionalne parkove koji privremeno upravljaju tim vještačkim ekosistemom da nadziru prostor solane kako bi krivolov postao prošlost.